Ledajo, ajdemo. Oh, če samo oni oplavijo. To ni vse. Sam se pa šaringem bi prenese. Blagoslovim Bog nam svaki sad i veki u vekove vekova. Amin, Bog, Gospod, ja visja nam, blagosloven grad i Bog, im ja Gospodnje. O Gospodi, javis ja nam, blagosloven gradivo, imja Gospodnje. O Gospod, javis ja nam, blagosloven gradivo, imja Gospodnje. Ustavno priteknu sada bogorodskim grešku smiren, pripadnju pokajničko apis dvim duše. Blažite se pomožite da se nas pokitaj propada u našem sagrešenju. Nemojte sluge tvoje prazne, ti vidimo kao jedinu nadu. Slava Otcu i Sinu Svetome, Duhu sada vek, veko, veko, amin. Otvori nam dver milosrđa, blagoslovena Bogorodica, na kogine u mi koji će tebe nadu, na tobu i ljubavim vede, jesi spasenje roda hrišćanskoga. Premudro, smerno stojimo, čujmo sveto evanđelje, mir svima i duhovi tvojemu. Od Joana, sjatka Angelija, štenje, slate i Gospod, slava tebi, pazimo. U vreme ono izađe su Jerusalim, Sankovićih vrata, postoji banja koja se rejski zove vitezima Petrijemova. U njima ležaše veliko mnogstvo bolesnika koji čekahu. Da se voda zatala se ranđu gospodnji, povremeno si lažaše i zburkava se vode koji bi priušao, pošto se zburka voda ozdravio bi od makakve bolesti Bogo pohovao. Slava tebi je gospodi, slava tebi je. U miru gospodi se pomolimo gospodi, pomiluj za višnjim i spasenje duša naše gospodi, pomiluj gospodi, pomiluj za mir svega sveta, za nepokolevljio sveti Boži crkavi, sjednije svi gospodi, pomiluj gospodi, pomiluj. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom po Božem strahom Božim ulazi u njega gospodi, pomiluj gospodi, pomiluj. Za preosvećenog episkopa našeg Teodosija, za častno prezviteštvo Hristu Đakonstvo, savkli i verni narod, Gospodu se pomolimo, Gospodi, pomiluj. Da se voda ova osveti silom i desnom silačkom svetog duha, Gospod, spomnu, Gospodi, pomiluj. Da dođe na vodu ovu čistilašku desnu štastne trojice, Gospod, spomnu, Gospodi, pomiluj. Da voda ova bude iseljenje duše i tijela najsakih protivničkih sila, Gospod, spomnu, Gospodi, pomiluj. Da Gospod ovo pošalje blagodeću klima, blagoslovi rani, osveti voda ovu, Gospod, spomnu, Gospodi, pomiluj. Pominjući presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu, našu Bogorodicu i Presnodjevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi je Gospodi, jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i veki u vekove vekova. Amin. Spasi Gospodi ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje. Pobjedi sjem pravoslavnim hristijanom našim nas oprotivnija daruja i tvoje sohranjaje krestom tvojim žiteljstvo. Slava tebi Hriste Bož nadu naša, slava tebi, slava ti sin sjatkom duhinje prisnijek i klami. Gospode pomni, Gospode pomni, Gospode pomni. Hristos istiniti Bog naš, molitva svoje prešte materi, sveti slavni sehalnih apostola, svetih prvovrhovnih apostola Petra i Pavla, čiji pomen danas slavimo i svi svetih, da nas pomiluje i spasi kao blagi čovjek koji ljubi Boga. Spasi Bože, sveto mjesto ovo, blagoslovi sve koji su došli u njih. Daj mir onome koji u njega ulaze, veri i nadu, ljubav onome koji u njemu se mole i obitavaju. Blagosloven Bog naš, blag da sad i uvijek i uvijek i uvijek, amin. Sveti Bože, sveti neki, sveti besprvi pol nas. Sveti Bože, sveti neki, sveti besprvi pol nas. Sveti Bož, sveti preč, sveti vesni, spoluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i veku, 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 amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospod, očisti grehe naše, vladiko, prozbe, zakonja, naša sveta, podsjeti seli, nemoći naše imena Tvoga raditi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i veku, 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 amin. Oče naš, sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetog Duha, sad i uvek i uvekove vekova. Amin. Apostoli prvoprestolnici i vaseljene učitelji, vladiku svih molite da daruje mir vaseljeni i dušama našim veliku milost. Slava
Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i u vekove vekova. Amin. Gospod Isuse Hriste, Bož naš, blagoslovaj hleb i ovo vino, jer se sve je svrda sad i u vekove vekova. Amin. Gospod Isuse Hriste, Bož naš, blagoslovaj hleb i ovo vino, jer sve je svrda sad i u vekove vekova. Amin. Gospod Isuse Hriste, Bož naš, blagoslovaj hleb i ovo vino, jer si svet svagda sada i u vekove vekova. Amin. Gospod Isuse Hriste, Bože naš, ovo ti prinosim u slavu tvoju čast svetoga apostola Petra i Pavla, čiji molitvama prijim spremilosti i žrtvovu na nebesni tvoj umni žrtvenik. Sin Otca, amin. Sina, amin. Svetoga Duha, amin. Svagda sada i u vekove vekova. Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin, svakda, sada, i uvek, i uvek, i uvek, amin. Ajde se pričite, deco, ajde, ajde svi. Ja ti mučenik, ne, ja ti mučenik, ti že dobri stradavše, slovaše, i vjenčavše sja, molite sjakom Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, imže propovjed Trojica jedino sušnaja. Isa je likuj, djeva im je vočrevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka. Vostok imja jemu, jego že veličajuše djevu, vlažajet. E sada ste govorili, ja lomim na jednu stranu, a vi na drugu. Ajmo, na prema dole. E, bravo. E, daj, Hristos posred nas. Jeste vi. Hristos posred nas. Jeste vi. Hristos posred nas. Jeste vi. Hristos posred nas. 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 Jeste više. Amin. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, molitvama svetih apostola Petra i Pavla milostivi, počisti mnoštvo sagrešenja naših, i ninje i prisno i vo vijeki vjekova mi. Molitvama Bogorodice milostivi očisti mnoštvo sagrešenja naših. Pomiluj nas Bože po velikoj milosti svojoj i po obilju milosrđa svoga očisti bezakonja naša. Blagodat Svetog Duha da nas nasabra i svi uzevši krst svoj govorimo blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. Osana na visinama, pomiluj nas Bože po velikoj milosti svoje, molimo se usliši. Pomiluj Gospodi, pomiluj Gospodi, pomiluj Gospodi, pomiluj. Još se molimo sve blagočestivi pravoslavni hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Teodosija. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za svu braću, za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za ovaj, za ovo sveto mesto, za žitelje ovog sela, za današnje svečare, za našu decu i pomladak, za milo život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jesi milosti čovjeko ljubi Bog i tebi slavu znosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Slava tebi Hriste Bože, nado naša, slava tebi.
Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i veki u vekove veku, amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Hristos istin ti Bog naš, moltvan svoje prešte matre, sveti slanj sehalnih apostola, svetih apostola Petra i Pavla, čiji spomen danas vršimo i svi svetih da nas pomili i spase, kao blagi čoveko ljubi Bog. Amin. Draga braći i sestre, neka vam je nadradi na spasenje današnji praznik. Danas u jednoj pesmi, kada smo svećivali sveti kolač, kaže: blagodat svetog duha danas nas sabra. I svi uzevši krst svoj govorimo: blagosloven koji dolazi ime gospodnje. Apostoli Petar i Pavle su bili obojica na svoj način svedoci vere u Hrista. Prvo mu je Hristos rekao da će na kamenu, na njegovoj veri sazidati crkvu svoju. A drugog se sećamo iz njegovih poslanica kad kaže da je vera osnov stvari nevidljivi. Vera se nikada ne može povezivati sa naukom. I zato ja mislim da je možda i veronauka i pogrešan naziv za predmet koji predajemo. Jer vera i nauka nisu jedno. Vera je vera, a nauka je nauka. Nauka je potrebna da bi se nešto dokazivalo. A veru onome ko veruje, koji prihvata svojim srcem, njemu se ne treba ništa dokazivati. On vjeruje zato što tako njegovo srce misli da treba. Zato što je objeručke prihvatio veru našu hrišćansku. Zato što je krenuo putem Svetog Save. Se sa Kosova ne damo te, zemljo duša nova, ne damo te, zemljo nema nića, obilića, braće Jugovića, svi će Srbi kao Jugovići, za krst časni na Kosovo ići, da odane zemlju blagodatnu, za krst časni slobodu zlatnu, od Kruševca, Prizrena, Cetinja, Dubrovnika, Klina, Nevesina, Zavale, Lopčena i Šare, kliče Srpsko, ustani Lazare, dok je veći, dok je dečana, Gračani ste i tazi Vatana, ne damo te vaskrslo Kosovo, Dana sa Kosova rada, pa se svome milom dragom naručju jada, pa se svome milom dragom naručju jada. Dragi Božu rome sadi, ja ću vodu, a ti gore me izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti gore me izniknu mladi. Nije dragi širok polja, Božu rova nema, samo kamen ljuto trnje, samo kamen ljuto trnje, pod oblakom nema. Hej, dragi
Bravo. Samo pasni mogu plaći. Kaži da će poj. Mario, šero, mori, mari. Stojane, begaj za Bostane.
Bravo! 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 Brav